Na poslednjem skupštinskom zasedanju usvojen je izveštaj o radu javnog preduzeća Autoprevoz za prošlu godinu, koju je ova firma završila pozitivnim rezultatom u iznosu od 7 miliona dinara. Kako ističe Dušan Markovljev, direktor javnog preduzeća Autoprevoz, sve planirane investicije su i realizovane. Kupljena je elektronska oprema za rad konduktera i vozača, koja je omogućila naplatu karata u autobusima, a kupljena su i dva polovna autobusa. Što se tiče investicija za 2019. godinu, planom i programom predviđena je nabavka tri polovna autobusa. Nabavljaju se iz programa subvencija grada Kikinde za 2019. godinu. Do sad smo nabavili dva autobusa, jedan u januaru. Radi se o Mercedesu Citaru, niskopodni autobus predviđen za rad u prigradskom saobraćaju, i nabavljen je jedan autobus za putovanje na dužim distancama sa malo boljom opremom. Isti tip, isti proizvođač je u pitanju kao i kod ovih autobusa koji su novo nabavljeni još 2008. godine. Do kraja godine stići će i treći autobus opremljen za putovanje u međugradskom saobraćaju. Početkom sljedeće godine Autoprevoz završava sa otplatom kredita za autobuse kupljene 2008. godine i otplatom kredita za nabavku jednog minibusa, tako da ćemo već početkom sljedeće godine biti firma bez kreditnog zaduženja, što nam opet otvara i daje mogućnost da dalje planiramo i nabavljamo potpuno nove autobuse. Autoprevoz ima 35 autobusa i ovaj broj dovoljan je za postojeći obim poslovanja. Nedostaju vozila za slobodne vožnje, za koje se očekuje da će biti nabavljeni u narednom periodu. Prošle godine prosečna neto plata bila je između 36 i 37 hiljada dinara, a ove je uvećana na 45 hiljada dinara. Od nove godine, ono što je planirano, povećene su zarade zaposlenih po dva osnova. Jedno je povećanje minimalne cene rada sa 143 na 151 dinar po satu, a drugo povećanje usledilo je izmenom zakonskih propisa koji regulišu plate zaposlenih u javnom sektoru. Tako da je u prvoj polovini ove godine prosječna neto zarada po zaposlenom negde oko 45.000 dinara neto. U Autoprevozu je 160 zaposlenih i potreba za vozačima i dalje postoji, ali nije toliko izražena kao prošle godine upravo zbog povećanja zarada.